Prvu priliku na utakmici imao je metalac. Igrao se 12. minut kada je posle kornera sa desne strane lopta stigla do Maksimovića na ivici 16 terca. On je centrira, loptu glavom zahvata Mlađević, šutira, ali ona prolazi tik pored desne stative gola gostiju. Samo 30 sekundi kasnije je idealna prilika za metalac. Lopta stiže do Katanića koji izlazi sam ispred golmana Kirovskog, potpuno neometan šutira pored golmana, Svi su loptu vidjeli u golu, ali ona, na žalost, odlazi pored gola Žarkova. U 33. minutu iskupio se Katanić za prethodni promašaj. Odlična akcija Metalca. Ješić šalje loptu iza leđa odbrane gostiju. Najbrže je Katanić koji natrčava na nju i špicom je šalje pored golmana Kirovskog. Ona pogađa stativu i završava u mreži Žarkova za vođstvo Metalca od 1 prema 0. Deveti gol majestralo Katanića ove sezone. Češtitovi svom kolegi. Na, na pobedi i, i igračima Metalca na zaslužene pobedi. Mi danas nismo iskoristili naše šanse, malo smo konfuzno delovali u zadnjoj liniji. E, šta da kažem, opet čestitam i svojim momcima na zalaganju, na trudu, e, greške koje, će, koje imamo odgledat ćemo da, da otlonimo što prije do naredne utakmice i, i da se pripremimo što bolje za naredni period, to je za kup utakmice sa Čukaričkim i, i, i na domaćem terenu protiv Sinđelića. Nakon primljenog pogodka, angažovanije su krenuli gosti iz Beograda. Usledio je kratak period u kome je Žarkovo imalo veći posed lopte i više napadalo. Pokušavali su sa distance, ali neprecizno. U 64. minutu je u glavnoj ulozi bio Ješić. Lopta dolazi do njega na 17 metara od gola gosti u posredini, on šutira Topalski. Golman loptu prati samo pogledom, ali ona pogađa same desne raše i odbija se u polje. Slobodan udarac sa 25 metara udaljenosti od gola Metalca imali su gosti u 85. minutu. Odličan udarac, ali je lopta završila na gornjoj mreži. Drago mi je što smo pobedili. Čestitam ovom mojim momcima na svemu što su danas prikazali. Mislim da je i publika možda po prvi put osjetila to i sve vreme ih je bodrila i hvala im na tome. Mi se već moramo da se okrenemo onome što sledi, upravo ono što je rekao kolega, u sredu imamo Također, jedno putovanje, idemo mačevi Šavca, pa iduće nedelje trajali, maraton nas čeka. Tako da je samo bitno da se dobro poravimo i idemo sa utakmice na utakmicu. Do kraja utakmice beleži se još jedan pokušaj futbalerca Bežanije, posle koga je lopta otišla u korner. Naredni duel futbalere Metalca očekuje sljedeće nedelje u Kruševcu, kada gostuju ekipi Trajala.